U Subotici je do sada laboratorijski potvrđeno 30 slučajeva velikog kašlja koji je do sada lišio života 4 bebe u našoj zemlji. Udruženje Zajedno održalo je tribinu na Otvorenom univerzitetu pod nazivom Značaj radnog angažovanja osoba sa invaliditetom. Kineska Nova godina, odnosno prolećni festival, jedan od najznačajnijih kineskih praznika, svečano je obeležen juče na Ekonomskom fakultetu. Muške fudbalske ekipe privode kraju pripreme pred nastavak prolećnog dela fudbalskog prvenstva koje se nastavlja sledećeg vikenda. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jasmina Tatić, a vi pratite Infoblok i u Eku televizije. U Subotici je do sada laboratorijski potvrđeno 30 slučajeva velikog kašlja, koji je do sada lišio života 4 bebe u našoj zemlji. Stručnjaci ističu da je broj obolelih daleko veći, a da je jedini vid prevencije imunizacija. Dok odrasle osobe imaju relativno blagu kliničku sliku koju karakteriše dugotrajan kašalj koji nakon 2-3 meseca prolazi i bez lečenja, najugroženije su bebe u prvim mesecima života koje mogu razviti težu kliničku sliku koja im može ugroziti život. Najveći broj obolelih je među decom u osnovnim i srednjim školama, ali su najugroženije tek rođene bebe. U prvim mesecima života, znači govorimo o bebama u prvih 6 meseci, karakteriše curenje nosa, a temperatura može da bude blago povišena ili čak da bude normalna. To je prvi stadijum bolesti. Nakon nekih 7 do 10 dana, kada prođe ovaj stadijum koji liči na običnu prehladu, ulazimo u drugi stadijum bolesti koji kod beba karakteriše prestanak disanja, znači apnea, koje traje nekoliko sekundi i u ovom periodu beba na koža poplavi, postaje cijanotična. Ovo je znak da treba odmah da se obratimo za lekarsku pomoć. Apnea prestane, znači beba ponovo počinje da diše, ali nakon nekog vremena ponovo se javlja. I nažalost, ova apnea može da bude toliko duga, znači da dođe do trajnog prestanka disanja. Ova bolest se ponovo javila na teritoriji naše zemlje zbog nižeg vakcinalnog obuhvata. Naime, programom obavezne imunizacije predviđeno je da prvu dozu vakcine Pentaksim dete primi u 3. mesecu života, potom nakon 6 nedelja drugu dozu i 3. nakon još 6 nedelja. Ova vakcina štiti od 5 zaraznih bolesti, među kojima je i veliki kašalj, odnosno pertusis. Prva revakcinacija je u 2. godini života, a od 2022. godine sva deca pre polaska u školu dobijaju i tetraksim, vakcinu koja čuva od 4 zarazne bolesti, uključujući i pertusis. Kada već jednom agens, znači bakterija Bordetella pertusis, uđe u jednu populaciju, kao što je sada to slučaj sa našom republikom, veoma je teška borba putem lečenja, znači davanjem antibiotika i slično, nego treba ponovo da se uspostavi visok kolektivni imunitet koji u prošlosti bio preko 95%, međutim posljednjih godina je došlo do pada u vakcinalnom obuhvatu, tako da je na nivou Republike u prvoj godini života tek oko 90%, a u drugoj godini, kada se daje revakcina, tu je samo 80%. Vakcinalni imunitet nije dugotrajan, dok je prirodno stečeni imunitet na ovu bolest još kraći. Zbog toga je jedini vid borbe protiv ove bolesti vakcinacija, nakon koje imunitet traje 10 do 15 godina, a potrebno je postići vakcinalni obuhvat stanovništva od 95% kako bismo bili zaštićeni od ove bolesti. Udruženje Zajedno održalo je tribinu na Otvorenom univerzitetu pod nazivom Značaj radnog angažovanja osoba sa invaliditetom u okviru projekta Radnim angažovanjem do inkluzije, koji se od novembra realizuje u našem gradu. Na tribini je bilo reči o mogućnostima zapošljavanja i radnog angažovanja osoba sa invaliditetom u lokalnoj sredini, a učesnici su bili pre svega predstavnici relevantnih institucija i ustanova u Subotici.
projekat radnim angažovanjem do inkluzije udruženje zajedno sprovodi u partnerstvu sa udruženjem Volja za životom iz Velike Plane, koji ima za cilj da doprinese poboljšanju kvaliteta života osoba sa invaliditetom. Upravo ovo udruženje predstavlja primer dobre prakse jer su uspeli da pokrenu preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, a njihovi proizvodi dostupni su preko 60 marketa širom naše zemlje. Napravili smo preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Krenuli smo stepenik po stepenik. Prvo smo oformili radni centar, to što se radi sad u Suboticu, radni centar za osobe sa invaliditetom, gde sad trenutno imamo 10 osobe sa invaliditetom koje su zapošljene, radimo na izradu dekorativnih sveća, sapuna, izradu ikona i još mnogo toga. I onda smo posle radnog centra osnovali preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, gde imamo preko 20 osoba sa invaliditetom u radnom odnosu, gde radimo sušeni program, to je sušeno voće i povrće, osmansko sušenje voće i povrće. Kako ističe Radulović, iako u Srbiji postoje dobri zakoni o zapošljavanju osoba sa invaliditetom, oni se primenjuju u maloj meri. Radni centri su stoga od izuzetnog značaja za osobe koje zaposlenje ne mogu pronaći na tržištu rada. Privatan sektor i čak i državni sektor mnogo malo zapošljavaju osoba sa invaliditetom. Zato mi kao organizacije, ja na čelu te organizacije, došli smo do ideje da mi oformimo radne centre ne samo u Velikoj Plani, nego evo, i ovim projektom u Subotici, gde ćemo što više osoba sa invaliditetom da zapalimo. Kako je njihovo iskustvo i kako je njihovo zadovoljstvo? Veliko je zadovoljstvo i iskustvo, jer osobe sa invaliditetom su veoma sposobni ljudi za rad, veoma procena njihove radne sposobnosti, ta koja je u rešenju, veoma odgovorno i rade i doprinesu ovoj zajednici. Po rečima Snežane Maravić, koordinatorke projekta, u fokusu su upravo osobe sa invaliditetom koje ne mogu da se zaposle u otvorenoj privredi ni pod opštim ni pod posebnim uslovima. Uspostavljanjem radnog centra za izradu dekorativnih sveća i sapuna u Subotici, ciljem je da stvore uslove gde će moći da ispune pravo da se profesionalno ostvare i da se uključe u različite tokove društvene zajednice. Nama je cilj da prvenstveno njih, pa naravno i sve ostale koje su raspoložene za ovaj vid uključivanja, uključimo u radni centar koji će se baviti izradom dekorativnih sveća i sapuna. Nama je cilj kroz ovaj projekat da obuhvatimo najpre 25 okviran broj, naravno, osoba s invaliditetom iz spomenute kategorije, a da se tokom vremena taj broj povećava, naravno, u zavisnosti od potrebe. Projekat se realizuje u okviru inicijative koja je deo regionalnog programa Lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu 2, koji finansira Evropska unija, sufinansira grad Subotica, a sprovodi program Ujedinjenih nacija za razvoj. Nepoznati počinioci pre nekoliko dana provalili su u prostorije koje udruženje zajedno koristi za radnu okupacionu terapiju članova i tom prilikom ukradeni su elektromotori i alat. U prostorijama koje su obijene, a nalaze se na putu Edvarda Kardelja, osobe sa smetnjama u razvoju proizvodile su pelet i briket. Kako su za sada nepoznati počinioci ukrali motore, proizvodnja više nije moguća. Sve mašine obezbeđene su iz donacija, a udruženje nema mogućnost da nadoknadi veliku pričinjenu materijalnu štetu. Iz udruženja kažu da su krađu odmah prijavili policiji, ali da za sada pomaka nema. Pre nekoliko dana imali smo tu nesrećnu situaciju da nam upadnu u radni centar koji se bavi proizvodnjom peleta i briketa. Tamo se nalaze velike, skupocene mašine koje na sreću nisu mogli ni da pomere, a kamoli da odnesu, ali su odneli važne sastavne delove bez kojih oni ne može da funkcioniše i bez kojih centar ne može da funkcioniše. Ono što smo učinili, naravno, obavestili smo nadležne institucije, u toku je istraga i eto, nadam se, mnogo građana se javilo i ovom prilikom se zaista od srca zahvaljujem da pruži podršku i udruženju i samoj toj priči i ja se nadam da će to, možda ćemo imati sreće da se negde, za sada nemamo još nikakve zvanične informacije, ali da ćemo imati možda mogućnost da povratimo bar deo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici brzim i efikasnim radom rasvetlili su tešku krađu iz prodavnice tehničke robe i uhapsili AŠ 98. godište iz Subotice, osumnjičenog da je izvršio ovo krivično delo. On se sumnjiči da je pre dva dana u centru Subotice razbio staklo na ulaznim vratima prodavnice i ukrao više mobilnih telefona čija se vrednost procenjuje na oko 2 miliona dinara.
Brzom reakcijom policije osumnjičeni je pronađen i uhapšen. Također pronađen je i deo mobilnih telefona koji će biti vraćeni vlasniku. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijevu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Subotici. Produžen je rok za prijavljivanje poljoprivrednika za javni poziv u okviru projekta 50-40-10, koji je prvobitno isticao danas. Odluka o produženju roka doneta je kako bi se izašlo u susret svim zainteresovanim licima i omogućilo dodatno vreme za sakupljanje neophodne dokumentacije. Ovaj projekat realizuje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa Svetskom bankom. Resorno ministarstvo objavilo je i da je raspisan javni poziv za podsticaje u biljnoj proizvodnji u iznosu od 18.000 dinara po hektaru. Zahtevi se mogu podnositi do 1. marta, a pre podnošenja prijave neophodno je da poljoprivrednik obnovi registraciju za tekuću godinu u elektronskom registru poljoprivrednih gazdinstava. Pravo na ostvarivanje podsticaja imaju nosioci komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva koje je u aktivnom statusu. Ministarstvo odbrane raspisalo je konkurs za vojno-stručno osposobljavanje za rezervne oficire te poziva sve zainteresovane koji do kraja 2024. godine navršavaju do 27 godina i imaju diplomu osnovnih akademskih studija civilnih fakulteta da se najkasnije 31. marta prijave i postanu oficiri roda avijacije i dobiju zvanje pilota. Kandidati koji ispune opšte uslove konkursa, kao i medicinske, psihološke i bezbednosne provere, savladaju padobransku i letačku obuku, imaće priliku da postanu piloti aviona i helikoptera ratnog vazduhoplovstva i PVO. Nakon završenog osposobljavanja, koje će trajati 6 meseci, najuspešniji će dobiti mogućnost da odmah stupe u profesionalnu vojnu službu i da kao oficiri roda avijacije nastave letačku obuku. Navodi se u pozivu i dodaje da se kandidati koji podnesu prijavu za specijalnost pilot-operater daljinski pilotiranog vazduhoplova ne upućuju na selektivnu padobransku i letačku obuku. Prijavljivanje se može izvršiti u centrima Ministarstva odbrane, na šalterima pošte ili na portalu e-uprave. Maksimalne maloprodajne cene dizela i benzina biće u narednih 7 dana veće za 2 dinara. Litar dizela će koštati 200 dinara, a benzina 180 dinara. Kineska nova godina, odnosno prolećni festival, jedan od najznačajnijih kineskih praznika, svečano je obeležen juče na Ekonomskom fakultetu. U saradnji sa Konfucijevim institutom u Srbiji predstavljeni su kineski običaji, kultura i stvaralaštvo. Datum proslave kineske nove godine menja se svake godine jer se datum računa po lunarnom kalendaru, to jest zavisi od položaja meseca. Uprkos različitim datumima, slavlje se uvek održava između 21. januara i 20. februara. Ova 2024. godina biće godina zmaja, počinje 10. februara. U okviru programa proslave godine zmaja predstavljeno je kinesko likovno, književno i muzičko stvaralaštvo, ali i tradicionalne igre i aktivnosti poput ceremonije ispijanja čaja, igre sa štapićima i ispisivanje sobstvenog kineskog imena. Oni u stvari proslavili početak nove godine sa dolaskom proleća, pa je to način obeležavanja. Ekonomski fakultet u Subotici sarađuje prilično intenzivno sa Konfučijevim institutom koji je lociran na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu već nekih 7 godina i tokom tih godina ta saradnja se najviše odvijala putem organizacije kurseva upoznavanja kineskog jezika od početnog pa prema naprednim nivoima, koja se odvija svake godine na barem 2, a ponekad i na 3 nivoa. Ti kursevi su besplatni i otvoreni su za građanstvo koje to, ja moram da kažem, sasvim pristojno, odnosno da ne kažem obilno koristi, jer imamo između 60 i 120 polaznika svake godine novih. Imamo odličnu saradnju sa Ekonomskim fakultetom u Subotici godinama unazad. Mislim da je zaista dobro što studenti ovde imaju priliku da izučavaju kinesku kulturu i jezik. To najbolje govori o povezanosti dva naroda. Slede sportske informacije.
Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u okviru priprema za prolećni deo šampionata sutra 3. februara odigraće prijateljsku utakmicu protiv ekipe iz Segedina. Utakmica će se igrati od 12 časova na terenu sa veštačkom travom. Još nedelju dana je ostalo do početka prolećnog fudbalskog prvenstva Srbije. Fudbaleri Spartaka na svom terenu sutra od 13 časova igraće protiv sastava Inđije, koja, iako se takmiči rang niže, Subotičani žele da u ovom meču odigraju što bolje kako bi se videlo trenutno stanje ekipe pred nastavak borbe za play-off. Fudbaleri TSC odigrali su još jedan kontrolni meč na pripremama u Španiji. Tim Žarka Lazetića igrao je protiv američkog fudbalskog tima Seattle Sounders-a. Utakmica je završena pobedom američkog tima rezultatom 2:3. Posle utakmice Žarko Lazetić je izjavio da je sam meč bio odlična proba, utakmica je bila intenzivna sa puno prilika na obe strane. Tim iz Bačke Topole odigraće još jednu pripremnu utakmicu, zatim ih čeka povratak kući i novi prvenstveni izazovi. Sutra na gradskom klizalištu biće odigrana prva utakmica Kupa Vojvodine za devojke u hokeju na ledu između Spartaka i Vojvodine iz Novog Sada. Ova prva utakmica Kupa igra se pod pokroviteljstvom Saveza hokeja i klizanja na ledu Vojvodine i kao takva će biti evidentirana u arhivima kao prva zvanična utakmica između čisto ženskih ekipa između dva različita kluba u Srbiji. Utakmica se igra sutra u subotu 3. februara od 20:30. Odbojkaši Spartaka posle dve prvenstvene pobede u 2024. godini u potpunosti su spremni za utakmicu protiv Jedinstva i Stare Pazove koja se igra sutra u hali sportova od 19 časova. Iako je gostujuća ekipa u donjem delu na tabeli, oni nisu ni malo naivan rival. U prvom delu sezone Subotičani su se dobro namučili kako bi došli do bodova. Utakmicom protiv Zlatibora košarkaši Spartaka završit će takmičenje u okviru 4. balona ABA 2 lige koji se održava u Novom Sadu. Nakon ovog meča Subotičkoj ekipi sledi nastavak takmičenja u okviru Košarkaške lige Srbije. U ponedeljak 5. februara ekipa Vladimira Jovanovića gostuje u Pančevu. Korisnici u mesnoj zajednici Železničko naselje sutra će biti bez vode. Zbog radova na delu vodovodne mreže u okviru radova na izgradnji nove železničke pruge Beograd-Subotica-Kelebija, sutra će u periodu od 7:30 do 15 časova doći do prekida u vodosnabdevanju u ulici Jovana Mikića, na delu od ulice Milutina Uskokovića do ulice Majšanski put. U slučaju potrebe, deo obuhvaćen prekidom vodosnabdevanja može biti proširen i na okolne ulice. Najavljeno je iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje za vikend. Sutra oblačno i suvo, duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 10 stepeni. U nedelju oblačno i suvo, duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 13 stepeni. Nešto povoljnije biometeorološke prilike doprineće smanjenju tegoba kod svih hronično bolelih. Blagi opre savjetuje se osobama sa srčanim i psihičkim tegobama. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama. Na kraju još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile dan. U Subotici je do sada laboratorijski potvrđeno 30 slučajeva velikog kašlja koji je do sada lišio života 4 bebe u našoj zemlji. Udruženje Zajedno održalo je tribinu na Otvorenom univerzitetu pod nazivom Značaj radnog angažovanja osoba sa invaliditetom. Kineska Nova godina, odnosno prolećni festival, jedan od najznačajnijih kineskih praznika, svečano je obeležen juče na Ekonomskom fakultetu. Muške fudbalske ekipe privode kraju pripreme pred nastavak prolećnog dela fudbalskog prvenstva koje se nastavlja sledećeg vikenda. Bio je ovo Infoblog. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program U Eko televizije.